Od posljedica izazvanih koronavirusom u opštoj bolnici u Novom Pazaru preminuo je jedan pacijent iz ovog grada, pokazuju današnji podaci štaba za vanredne situacije. Jučer je naglo povećan broj hospitalizovanih jer je na bolničko liječenje primljeno 20 osoba, od kojih polovina iz ovog rada, pa se trenutno u ovoj ustanovi od posljedice izazvanih koronavirusom liječe 74 pacijenta. Među hospitalizovanima četiri pacijenta su na respiratoru, a jedan na kiseoničkoj potpori. Iz Zavoda za javno zdravlje je saopšteno da su današnji rezultati PCR testova potvrdili prisustvo ovog virusa kod još 107 pacijenata od 190 23 urađena brza antigenska testa iz brisa nosa kod skoro polovine pacijenata rezultati su bili pozitivni, odnosno kod 95 osoba. U COVID ambulanti doma zdravlja bilo je ukupno 356 pregleda od koji se ljekarima sa simptomima ovog virusa prvi put javilo 216 osoba.